Poštovani gledalci, srdačan pozdrav iz glavnog grada Turske, iz Ankare. Nalazimo se ovdje u krugu Skupštine Turske, najvećeg zakonodavnog tela ove moćne države. Inače, danas je predsjednik Jedinstvene Srbije, šef poslaničke grupe Jedinstvene Srbije u Skupštini Srpskog parlamenta, predsjednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, razgovarao sa predsjednikom Turskog parlamenta, koji je po hijerarhiji drugi čovjek države, odmah iza Erdogana, Ismailom Karamanom, kao i sa zamjenikom premijera Turske, Hakanom Çavuşoğlu. Imao je više sastanaka i sa čelnicima vladajuće AK partije Turske, čiji je predsjednik Recep Tayyip Erdogan. Pa evo ovdje iz centra Arkane, da čujemo i rezime, gospodine Markoviću. Imali ste zaista na vrhu sastanke u Ankari. Šta je rezime? Pa mogu da konstatujem da Srbija ima velikog prijatelja, Tursku, i da Turska podržava Srbiju i na evropskom putu i ekonomskom smislu, i da Turska nije ono što je bila pre 20 godina prema Srbiji. Turska podržava Srbiju, Turska je poslala poruku, odnosno predsjednik Erdogan poslao poruku kada je bio u Novom Pazaru, da u Srbiji mora da postoji mir i stabilnost, a ta poruka nam mnogo znači za Rašku oblast. I ono što je za nas važno, da iz godine u godinu da se povećava ekonomska saradnja. Za sada ekonomska saradnja 900 miliona evra i mi očekujemo da će biti mnogo veća, zato što kada je Erdogan bio u Srbiji, on je poveo 150 privrednika i on je na neki način dao zeleno svetlo privrednicima da sarađuju iz Turske sa privrednicima iz Srbije, a srpskim privrednicima dao zeleno svetlo predsjednik Aleksandar Vučić. Mogu i da kažem da svi sagovornici kod koji smo bili su govorili najpozitivnije o Aleksandru Vučiću, o Ivici Dačiću kao ministru inostranih poslova, i Srbija nikada nije imala bolje odnose sa Turskom nego što sad u posljednje vreme. Predsjednik parlamenta i ja smo razgovarali i o puču koji je bio u Turskoj, FETÖ, teroristička organizacija, koja je htjela da preuzme vlast na ulici, a vlast se ne preuzima na ulici. Ona je za nas kao UČK na Kosovu i Metohiji. Ne podržavamo, naravno podrazumeva se, nikakav teroristički akt bilo gde. Šta smo još pričali? Pričali smo o parlamentu, o saradnji, o zakonima u parlamentu. I predsjednik Skupštine, mogu slobodno da kažem, da je veliki prijatelj Srbiji i da na osnovu onoga što je on danas rekao, Srbija može da očekuje bolje sutra, a predsjednik Skupštine, odnosno predsjednik parlamenta, je drugi čovjek u Turskoj posle predsjednika Erdogana. Bili smo i kod zamjenika premijera i mogu da kažem i da tu smo isto konstatovali neke stvari kad je u pitanju i ekonomska saradnja, i da ta ekonomska saradnja će biti mnogo veća u narednom vremenskom periodu, i da oni kupuju iz Srbije ono što Turska uvozi iz nekih drugih zemalja i obrnuto. Ali šta je važno, Srbi dolaze na odmor u Tursku, a mi da pomognemo da što veći broj turista iz Srbije dođe u Tursku. Turska je dobra destinacija i nije Turska teroristička meta, kao što to neki svetski mediji kažu, plaše svoje građane. U Turskoj je bezbednost, evo mi se osjećamo bezbedno, narod je veseo na ulicama, tako da taj sastanak kod zamjenika premijera je veoma pozitivan i obećanje koje smo imali da oni neće da sprečavaju investitore koji žele da prave fabrike u Srbiji i da saradnja se poveća. Mi smo imali sastanak i kod predsjednika Komisije za evropska pitanja. Turska čeka 50 godina na ulazak u Evropsku uniju, a mi čekamo od 2003. kada su nam obećali. Evo sad konačno kao 2025. I ono što me raduje, svi ti naši sagovnici kažu da mi ćemo tada da uđemo u Evropsku uniju, ali imamo i jedan problem, da sve ono što smo potpisali u Briselu kao briselski sporazum samo sprovodi srpska strana, a albanska strana ne sprovodi, kao što je, na primjer, zajednica srpskih opština. Očekujem i da tu nam Turska pomogne, bez obzira što nije član Evropske unije, ali ima komunikaciju sa evropskim državama. Ono što je za mene najvažnije, da smo imali sastanak kod predsjednika, odnosno zamjenika predsjednika AK partije. Ta partija ubedljivo pobeđuje već više godina na izborima. Od 550 poslanika AK partija ima 317 poslanika, komotnu većinu, kako bi mi Srbi rekli. To znači da Erdogan i AK partija dobro rade u Turskoj. Građane Turske ne može niko da prevari. I šta je još najvažnije, u svim tim kancelarijama gde smo bili, videli smo sliku Ataturka, oca nacije
Turske, bili smo i u muzeju Ataturka, tako da tamo sve ono što smo videli pokazuje jednu istoriju Turske, da je Turska imala trnovit put da danas bude ovo što jeste. Ja sam ponudio i saradnju između Jedinstvene Srbije i AK partije. Imam obećanje da ćemo napraviti saradnju. Posebno želim da se zahvalim mom prijatelju Huseinu. On je organizator svih ovih sastanaka. I ne samo da je organizator svih ovih sastanaka, on uživa i veliki ugled i veliku popularnost. Srbija treba da se zahvali i gospodinu Huseinu za sve ono što radi za Srbiju. Njegov deda i otac i on su privatnici 100 godina, ima sličnu biografiju kao ja. Znači da Turska ima dobru budućnost i da je to jedna od 5 ekonomskih sila na svetu i Turska pružila Srbiji ruku. Naš predsjednik Srbije je prihvatio, Aleksandar Vučić, i mi koji se bavimo politikom i privredom moramo to da podržimo. Dakle, kao što reče gospodin Marković, domaći naše delegacije ovdje u Turskoj bio je Husein Sahin, narodni poslanik koji dolazi iz Bursa, jednog lepog grada blizu Ankare. Kakva je vaša ocena ovih svih sastanaka, boravka gospodina Marković i odnosa Srbije i Turske? Bugün Srbistan'da kendisini ziyaret ettim. Dosta smo Birleşik Sırbistan Partisi'nin genel başkanı bio sam kod njega u Jagodinu, Jedinstvena Srbije, Dragan Marković Palma. Ve ekibini şu anda Ankara'da misafir etmekten son derece mutluyum. I srećan sam zbog toga što su došli kod nas ovde. İki ülke arasında ilişkilerin, između dve države odnosi, siyaset, politički, ekonomi, ekonomski, rakamlar bizi yanıltmamalı. Bu rakamlar daha da yukarıya çıkacak. Treba da pojačamo između odnose i 900 milyon eurolar da 200 binlik turist sayıları da yukarıya çıkacak. 100.000'da 200.000'da turisti treba da se pojačaju. Geleceği birlikte inşa edecekler. Bu duşunuz treba zajedno da počinju. Sınır komşuluğumuz yok. Nemamo, nismo mi komşije. Ama gönül komşuluğumuz var. Ali u srcu smo mi komšije. Bugün Palma ve heyeti, danas Palma i delegacija Palme, Türkiye'nin güçlü partisi, lider partisi AK Parti'nin genel başkan yardımcısını ziyaret ettiler. Došao je u partiju i imao je sastanke. Başbakan yardımcımızla çok güzel bir görüşme oldu hükümet seviyesinde. Sa potpredsednikom smo videli i imali smo dobre sastanke sa njim. Komisyonu başkanımızla imali smo sastanke sa ülkenin Avrupa perspektifi konusunda bir görüşme oldu. İzmir'de države odnosi. Dostluk grubu başkanımız Sayın Mustafa İzel'le var olan ilişkileri daha zenginleştirdik. I na kraju smo se videli iki numaralı ismi sa predsjednikom, drugi čovjek u Tursku. Meclis başkanımız İsmail Kahraman Bey. Sa İsmail'om Kahramanom. Ankara'da önemli bir ziyarette Türkiye-Sırbistan ilişkilerine katkı koyan Dragan Marković Palma ve partisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Zahvaljujem se njemu što je došao, posjetio nas ovdje u Turskoj. Hvala, eto, poštovani gledalci, za gledalce televizije, Turske televizije, kanal 16 iz Bursa i za gledalce televizije Palma Plus iz Ankare, Stevo Grkinić i snimatelj Ivica Marković. Hvala.